jedna od ikona reprezentacije BiH, Samir Muratović, u srijedu se opraštaš od dresa. Kakav je osjećaj, ima li malo, ajmo reći, tuge? Pa, tuge nema, malo, ima više radosti što sam konačno nakon dugo vremena sretio ove svoje prijatelje koje sam, s kojim sam godinama igrao zajedno i stvarno sam više sretan nego tužan. Vjerovatno će biti tužan kad dođe taj zadnji dio, to da odigram ti par minuta za reprezentaciju, ali to je normalno u životu, došlo je vrijeme i nema tuge. Sretan sam, plasirao sam svjetsko prvenstvo i trebamo s tome radovati. To je normalno, u fudbalu dolaze mlađi igrači, stariji odlaze, to je normalno, nemam šta to. Da mi reci, prethodne generacije su bile uvijek nekako blizu plasmana na jedno veliko takmičenje, ova je uspjela. Šta misliš koliko mogu tvoj saigrač još uvijek napraviti u Brazilu? Pa, sad u svijetu se igraju fudbal. Mislim da grupa je onako prilično izjednačena, malo Argentina je bolja, ali sad svi igraju i mislim da imamo dobre šanse. Mislim čak da ćemo najlakšu utakmicu odigrati protiv Argentine, jer niko ne očekuje tu da napravimo neki rezultat i mi tu s tim možemo da iznenadimo. Ako se pokopi sve, ali ova ekipa je sposobna da napravi dobar rezultat. Ja sam ubijeđen da ćemo, ako Bog da, proći prvi, a možda i dalje, nikad se ne zna. I evo za kraj, šta sam... Mada ne treba biti tužan, ni da ispadnemo u prvom krugu, jer napravili su oni dosta i mislim, ako ispadnemo ljudski i gubiti i bijediti. Naravno. I evo za kraj, šta Samir Muratović planira nakon karijere? Hoćeš možda ostati u fudbalu ili... Pa, čitav život sam u fudbalu i planiram da se posvetim trenerskom poslu. Već sam završio BA licencu i planiram kao trener da se igra. Hvala lijepo. Hvala.